Oružane snage Rusije raketom Kinžal uništile su američki PVO sistem Patriot. Ruske oružane snage uništile su američki PVO sistem Patriot u Kijevu hipersoničnom raketom Kinžal, saopštilo je u utorak Rusko ministarstvo odbrane, prenosi RIA News. Također oružane snage Rusije izvele su udare visokopreciznim oružjem velikog dometa vazdušnog i morskog baziranja na punktove razmeštanja trupa, skladišta municije, naoružanja i zapadne vojne opreme, navodi se u saopštenju ministarstva. Visokoprecizni udar hipersoničnog raketnog sistema Kinžal u gradu Kijevu pogodio je protivvazdušni raketni sistem Patriot američke proizvodnje, rekao je Konašenkov. Također na mreži se pojavio i snimak poraza američkog sistema PVO. Prenose ruske novine.